Obrazlažući poslanicima izmjene zakona o policiji i unutrašnjim poslovima, srpski resorni ministar Siniša Karan rekao je da se predviđa osnivanje srednje škole unutrašnjih poslova, što će omogućiti da ministarstvo dvogodišnjim srednjoškolskim obrazovanjem obrazuje kadar za rad. Dodao je da će svršeni srednjoškolci imati priliku da nastave školovanje na visokoobrazovnim ustanovama na kojima će steći zvanja za koje MUP Srpske ima potrebe. MUP-u u ovom trenutku nedostaje 680 policijskih službenika, a u narednih 5 godina u penziju će otići oko 2000 policajaca, istakao je Karan. Tokom rasprave poslanik Nebojša Vukanović rekao je da većina policajaca dobro obavlja svoj posao, ali da je problem u kadrovskim rješenjima na višim nivoima u policiji. I kad već govorimo o policiji, bilo bi dobro da čujemo od vas odgovor kako je moguće da bivši prvi, zapravo direktor policije, prvi operativni, ako je direktor kriminalističke policije, šta je bio gospodin Lubura, uhapšen je jer je ilegalno prevozio iz inostranstva kod nas opasne kriminalce, pripadnike Škaljarskog i nekog drugog klana. To je nešto što je nedopustivo i misli da je unutrašnja kontrola jako bitna. Pa bi volio završeno riječi da nam kažete šta je urađeno unutar policije da se pročešljaju kadrovi. Baš s ovim Luburom, koga smo malo prije spomenuli, bivšim načelnikom Uprave kriminalističke policije Republike Srpske, inače zetom ministra Lukača. Pa dok su bili u dobrim odnosima, on ga ko zeta postavio na drugu operativnu funkciju. Pa kad su se posvađali, onda ga uhapsio. Sa njim u autu bio sin Slavka Roguljića, koji je prodao vladi prostor za 10 miliona maraka. Dakle, vlada u kojoj vi sjedite kao ministar unutrašnjih poslova, kupuje prostor od osobe koja je uhapšena i određen pritvor zbog veza sa ubicama i opasnim kriminalcima iz Crne Gore, ilegalnom transportu, narkotika i ne znam čemu sve drugo. Gdje u svijetu ne bi pala jedna vlada koja je uvješana od takav skandal?